Srebrni mesec kroz granje proviruje, medu po ušku nežno dodiruje. Ugasi svetlo, zvezdice šapnu, do kapi rose na cvetić kapnu. Ljulja se cvet, meda je obišao čitav svet. Sada je vreme da sklopi oči u čarobni brodić tihe noći. Umekšao je sebi od mahovine krevet, izbrojao zvezde, jednu, dve, devet. Šapice meke pod glavu je stavio, pa se